proročanstvo od 2300 godina. Dečice moja, ovo vam pišem da ne grešite. Iako ko sagreši, imamo zastupnika kod Oca Isusa Hrista pravednika. I on očišća grehe naše, i ne samo naše, nego i svega sveta. 1. Jovanova. U prošloj temi govorili smo o pojmu greha. Biblija govori o grehu kao o neprijatelju Boga i čoveka. U ovoj temi govorit ćemo o Božjem načinu konačnog uklanjanja ili očišćenja greha. Otkrivenje o zemaljskoj svetinji koje je Bog dao izraelskom narodu izuzetno je važno za shvatanje i razumevanje načina na koji Bog oprašta greh i čisti od greha. Biblijski tekst koji treba detaljno da analiziramo zapisan je u kontekstu proročkog otkrivenja datog proroku Danilu. On glasi: I reče mi, do 2300 dana i noći onda će svetinja očistiti. Danilo 8. U ovom stihu treba zapaziti tri izraza koje je neophodno objasniti da bi se razumelo ovo biblijsko proročanstvo. To su, pod 1, period od 2300 dana i noći, pod 2, svetinja, i pod 3, očišćenje svetinje. U biblijskom objašnjavanju navedenog teksta krenut ćemo od objašnjenja biblijskog shvatanja svetinje. Biblijsko učenje o svetinji. Šta je svetinja? Svetinja je u Bibliji pre svega šator od sastanka koji je Mojsije načinio po Božjem uputstvu da bude zemaljsko prebivalište Svevišnjega. Bog je rekao: I neka mi načine svetinju da među njima nastavim. 2. Mojsijeva. Bog je želao da mu Izrael načini svetinju kako bi na poseban način nastavio usred svoga naroda. Ona je izgrađena u svrhu opraštanja i uklanjanja greha naroda. Bog je u svojoj božanskoj pravdi dao zakon od 10 zapovesti, ali je u svojoj milosti dao i svetinju u kojoj je opraštao grehe ili prekršaje dekaloga. Jevrejska svetinja se delila na dva dela. Prvi deo se zvao svetinja, a drugi svetinja nad svetinjama. Između svetinje i svetinje nad svetinjama nalazila se jedna zavesa od platna koja nije dopirala do samog krova svetinje. Koji se nameštaj nalazio u svetinji? U predvorju svetinje nalazio se jedan umivaonik gdje su sveštenici prali ruke i noge kada bi ulazili u svetinju. Tu je bio jedan oltar sazidan od kamenja. Na tom oltaru bile su prinošene svakodnevne životinske žrtve. Ovaj prvi oltar zvao se žrtvenik ili žrtveni oltar. Sveštenik bi svakodnevno prinosio žrtve za grehe pojedinaca i naroda, da bi potom oprao ruke i ulazio u svetinju. U prvom delu svetinji, sa desne, severne strane, nalazio se sto na kome je bilo 12 postavljenih hlebova. Ti hlebovi su morali da se menjaju svakog jutra. Svaki element jevrejskog svetilišta je simbolično ukazivao na Hrista, koji jedino može da oprosti grehe narodu. Postavljeni hlebovi su simbolizovali njegovo telo, koje će visiti na krstu zbog naših greha. Isus je rekao: Ja sam hleb života, Jovan 6. S leve, južne strane svetinje nalazila se čuvena menora ili sedmokraki svećnjak. Svećnjak sa svojim žišcima predstavljao je svetlost svetinje. Ta svetlost je bila simbol istinite svetlosti koja će doći, a to je Isus Hristos. Ja sam svetlost, Jovan 8. Kod zavese se nalazio još jedan oltar koji se zvao kadioni oltar. Na njemu je svakodnevno prinošen kad koji je prelazio u svetinju nad svetinjama i predstavljao molitve onih koji se kaju za svoje grehe. Kad je simbol savršene Hristove pravde. Jedino zahvaljujući njoj grešnik može da pristupi svetom i pravednom Bogu. U svetinji nad svetinjama nalazio se kovčeg zaveta koji je bio načinjen od skupocenog drveta i obložen zlatom. U njemu su se nalazile dve ploče zakona koje je Bog dao Mojsiju na gori Sinaju, 10 Božjih zapovesti. Te ploče zakona pokrivao je jedan poklopac koji su Jevreji zvali kaporet, a Grci hilasterion.
Iznad tog poklopca javljao se sam Bog u vidu oblaka. Poklopac je bio sedište Božje milosti i simbolizovao Hristovu žrtvu koja će biti prineta milošću Božjom za opraštanje greha. Kovčeg su pokrivali svojim krilima izrezbareni anđeli. Dva anđela su simbolično predstavljala učešće anđela u planu spasenja ljudi. Kako se odvijala služba u svetinji? Postojalo su dve vrste službi koje su se odvijale radi oproštenja greha. Prva je bila takozvana svakodnevna služba, a druga godišnja služba. Šta se događalo svakoga dana u svetinji? Sveštenik je svakodnevno uzimao jedno jagnje i nad glavom tog jagnjeta ispovedao grehe naroda. On bi stavio ruke na glavu jagnjeta i simbolično gresi su sa njega prelazili na to jagnje. Jagnje je bilo zaklano, prineto na žrtveni oltar, a sveštenik bi, kao posrednik čitavog naroda, s malo krvi tog jagnjeta svaki dan ulazio u svetinju, prskajući ispred zavese. Ta žrtva je bila prinošena svako jutro i veče. To je bila žrtva svagdašnja. Svaki Izraeljac je svakodnevno gledao u pravcu svetinje u trenutku prinošenja ove žrtve i verom prihvatao Božje oproštenje svojih greha. Svakodnevno ubijanje nevenih životinja trebalo je da ostavi dubok utisak na Izraelj. Trebalo je da kroz žrtveni sistem uvide strahotu greha koji će jednoga dana na Golgoti ubiti Božjeg sina Isusa Hrista. Hristos je večna, svagdašnja žrtva našeg spasenja. Jovan 1, Jevrejima 10. Izraeljci su verom gledali u obećano Božje jagnje koje će biti prineseno na Golgoti. Gresi koji su preko krvi unošeni svakoga dana u svetinju na neki način su prljali Božje svetilište. Gresi su bili samo prenošeni na svetinju, ali ne i konačno očišćeni. Osim svakodnevne žrtve za grehe naroda, svaki pojedinac koji bi zgrešio mogao je da prinese žrtvu za oproštenje. Tako su iz dana u dan kroz potoke prolivene nevine krvi životinja gresi unosili pred zavesu svetinje. Postojala je takozvana godišnja služba. Ona se vršila jedanput godišnje na jevrejski praznik Jom Kipur, dan očišćenja. Jom Kipur je bio dan kada je trebalo da se svi gresi koji su se skupljali u svetinji i koji su je prljali budu očišćeni, vidi 3. Mojsijevu 16. Kako je tekao proces očišćenja? Bila su dovedena dva jarca i stavljena pred Gospoda, 3. Mojsijeva. Onda je bacana kocka da bi se utvrdilo koji će od ta dva jarca biti za Gospoda, a koji za Azazela. Azazel u Bibliji predstavlja sotonu. Zatim bi prvosveštenik nad glavom jarca za Gospoda ispovedio grehe naroda. Simbolično, gresi su prelazili s njega kao posrednika za narod na jarca. Jarac je bio zaklan i prinet na žrtvu, a s delom te krvi prvosveštenik bi samo ovom prilikom ulazio u svetinju nad svetinjama. U svetinji nad svetinjama. Prvosveštenik bi pokropio krvlju žrtve poklopac kovčega zaveta. Na simboličan način prvosveštenik je uzimao grehe i svetinje na sebe. Zatim je izlazio iz svetinje i položivši ruke na glavu živog jarca, jarca za Azazela, prenosio grehe narodne na ovu životinju. Jarac za Azazela odvođen je u pustinju gde bi ga rastrgle divlje zveri ili bi se stropoštao sa neke litice i uginuo. Kakva je simbolika ovog očišćenja zemaljske svetinje? Sada dolazimo do odgovora šta znači očišćenje svetinje, o kojoj je reč u Danilu 8. Biblija ne samo da govori o postojanju zemaljske svetinje, nego govori i o večnom originalu nebeske svetinje. Svetinja na nebu, u kojoj Hristos kao večni prvosveštenik služi za nas, jeste veliki original, dok je svetinja koju je Mojsije sagradio samo kopija, 2. Mojsijeva, Jevrejima 8. Novi zavet jasno potvrđuje postojanje nebeske svetinje, Otkrivenje 4, Jevrejima 8. U nebeskoj svetinji odvijala se identična služba onoj u zemaljskoj svetinji, samo što je služba u zemaljskoj svetinji bila sen ili simbol onoga što se događa u nebeskoj svetinji. Svetinja o kojoj govori prorok Danilo
ne može biti zemaljska jer period koji obuhvata 2300 dana i noći dopire do jednog vremena kada zemaljsko svetilište više ne postoji. To ćemo detaljnije razmotriti kada budemo govorili o početku i kraju pomenutog vremenskog perioda. Svetinja o kojoj govori prorok Danilo je nebeska svetinja. Šta onda znači očišćenje nebeske svetinje? Od svog vaznesenja pa sve do 1844. godine, ovo je kraj perioda od 2300 dana i noći, Hristos je kao večni prvosveštenik služio u prvom delu nebeske svetinje. Od 1844. godine Hristos je sa svojim ulaskom u svetinju nad svetinjama započeo proces očišćenja nebeske svetinje. U procesu očišćenja zemaljske svetinje koju je vršio prvosveštenik u Izrailju, pronalazimo simboličke elemente očišćenja nebeske svetinje. 18 vekova je obavljena služba u prvom delu nebeske svetinje. Hristova krv je bila sredstvo praštanja greha koji su se nagomilali pred zavesom nebeskog svetišta. Stvarno čišćenje nebeske svetinje je odstranjivanje i brisanje greha zapisanih u tom večnom originalu. Jarac koji je bio žrtvovan za greh je simbol večne žrtve Hristove. Kao što je prvosveštenik kao posrednik uzimao grehe i svetinje na sebe i prenosio ih na živog jarca za Azazela, tako će i Hristos, kada konačno očisti naše grehe u svetinji nad svetinjama, kao večni prvosveštenik, uzeti na sebe te grehe i na kraju istorije preneti ih na samog Sotonu. Tako će se plan spasenja konačno završiti i greh će biti konačno izbrisan. Zajedno sa Sotonom bit će uništeni svi gresi pokajanih grešnika. Svemir će napokon biti čist od greha. To je opis očišćenja o kome govori prorok Danilo. Period od 2300 dana i noći. Objasnili smo termin svetinje i očišćenja svetinje. Preostaje nam da objasnimo i period od 2300 dana i noći. Ovo biblijsko proročanstvo je izuzetno i značajno. Jedan moj profesor koji je ostavio možda najdublji trag u mom intelektualnom razvoju bio je Jevrejin koji je pohađao sve rabinske škole. Njemu je jevrejski jezik bio maternji jezik. Zahvaljujući proučavanju ovog proročanstva, taj moj profesor postao je hrišćanin. Period od 2300 dana i noći, ili kako u jevrejskom originalu stoji večeri i jutara, je period koji obuhvata veliki vremenski razmak od 2300 doslovnih godina. Jedan dan proročkog vremena je jedna doslovna sunčana godina. Četvrta Mojsijeva, Jezekilj 4. Taj period je utvara za posljednje vreme i za mnogo vremena, Danilo 8. Ono što mi ne znamo u ovom trenutku jeste kada počinje i kada se završava ovaj važan proročki period. Da bismo razumeli proročanstvo zapisano u 8. poglavlju knjige proroka Danila, mi ćemo morati da proučimo izvesne detalje iz 9. poglavlja Danilove knjige. Utvara koju je dobio o 2300 dana i noći Danilu nije bila jasna. U 9. poglavlju prorok Danilo se obraća Bogu u pokajničkoj molitvi za sebe i svoj narod. Uskoro treba da dođe vreme oslobađanja Izraelja iz vavilonskog ropstva, a Danilo je to saznao iz svetskih spisa proroka Jeremije. U nastavku, prorok Danilo u molitvi ispoveda grehe narodne pred Bogom. Odgovor Boži na ovu molitvu, zapisan u Danilu 9, jeste ključ za razumevanje početne godine perioda od 2300 dana i noći. Taj izveštaj glasi: 70 je nedelja određeno tvome narodu i tvome gradu svetom da se svrši prestup i da nestane greha i da se očisti bezakonje, da se dovede večna pravda i da se zapečati utvara i proroštvo, da se pomaže sveti nad svetima. Danilo 9. 70 nedelja ili sedmica je proročki period koji obuhvata 17 puta 7 godina ili 490 godina. Bog objavljuje proroku Danilu da je taj period određen jevrejskom narodu za pokajanje. U jevrejskom originalu umjesto reči određen stoji reč katak koja se prevodi kao odsečen.
Jevrejski narod je bio izabrani Božji narod koji je zapostavio pravu službu jednome Bogu i počeo da služi drugim bogovima. Vavilonsko ropstvo je bilo pedagoško sredstvo Božje da se Izrael vrati Gospodu. Od kog perioda je odsečen taj period od 490 godina? Od 2300 dana i noći. U toku ovih 490 godina treba da se očisti bezakonje, dovede večna pravda, da se zapečati proroštvo i da se pomaže sveti nad svetima. Isus Hristos je jedini koji može da očisti bezakonje. On je večna pravda, a njegovim dolaskom na ovaj svet zapečaćeno je više od 270 proroštva koja su govorila o njemu. Pomazanje svetog nad svetima u jevrejskom originalu odgovara više izrazu pomazanje najsvetijeg mesta ili svetinje nad svetinjama. Kada počinje ovaj period? Trenutak kada počinje period od 490 godina, a time i period od 2300 dana i noći, označen je u nastavku. Zato znaj i razumi, otkad iziđe reč da se Jerusalim opet sazida. Kada je izašao ključni dekret o ponovnom zidanju grada Jerusalima? Postoji nekoliko takvih dekreta koji su izdali persijski carevi. Međutim, ključni dekret o ponovnom zidanju grada i hrama izdao je persijski car Artakserks 457. pre Hrista. Ta godina je početni datum računanja velikog perioda od 2300 dana i noći. Da bismo došli do datuma završetka ovog važnog perioda, krenimo u dalju analizu perioda od 490 godina. Do pomazanika Vojvode biće 7 nedelja i 62 nedelje da se opet pograde ulice i zidovi, i to u teško vreme. A posle te 62 nedelje pogubljen će biti pomazanik i ništa mu neće ostati. Narod će Vojvodin doći i razoriti grad i svetinju, i kraj će mu biti s potopom, i određeno će pustošenje biti do svršetka rata. I utvrdit će zavet s mnogima za nedelju dana, a u polovinu nedelje ukinuće žrtvu i prinos. I krilima mrskim, koja pustoše, do svršetka određenog izliće se na pustoš. Danilo 9. U Danilu 9.25 data je polazna tačka za računanje perioda od 490 godina i perioda od 2300 proročkih dana, godina. Ta tačka je dekret o ponovnom zidanju Jerusalima koji je izdao car Artakserks 457. pre Hrista. 17 sedmica koje su opisane u navedenom biblijskom tekstu dele se na tri značajna perioda. Prvi period traje 7 sedmica, 49 godina, i predstavlja period u toku kojeg je sagrađen Jerusalim u teško vreme. Istorija potvrđuje ovu činjenicu. Jerusalimski hram je završen 408. godine pre Hrista, tačno kada se navršilo 7 proročkih sedmica. Drugi period obuhvata 62 proročke sedmice ili 434 godine. Ako pođemo od 408. godine pre Hrista i dodamo 434 godine, dolazimo do 27. godine posle Hrista. Šta se dogodilo te godine? Te godine je pomazan Mesija, odnosno kršten Isus Hristos na reci Jordanu. Poslednja proročka sedmica obuhvata period od 27. godine posle Hrista do 34. godine posle Hrista. Biblija kaže da će u polovini te sedmice Mesija biti pogubljen i da će ukinuti žrtvu i prinos. U proleće 31. godine posle Hrista ovo proročanstvo se doslovno ispunilo. Hristos je razapet na krstu i tim činom je ukinuto starozavetno prinošenje životinskih žrtava. Hristos je postao večno jagnje Božje koje je zaklono za naše grehe. Pri kraju poslednje sedmice, 34. godine posle Hrista, kamenovan je prvi hrišćanski mučenik Stefan. Time se jevrijski narod odrekao Boga i vreme milosti od 490 godina je isteklo. Razorenje svetinje koje se spominje u proročanstvu je razorenje grada Jerusalima i hrama 70. godine posle Hrista od strane rimskog vojvode Tita.
Razorenjem hrama jevrejski narod je konačno prestao da postoji kao Božji narod. Od tog datuma hrišćani postaju Božji narod, prava i čista crkva. Period od 2300 dana i noći godina otpočeo je 457. godine pre Hrista. Ako od tog perioda odsečemo 490 godina, ostaje nam 1810 godina. Ako taj broj dodamo na 34. godinu posle Hrista, dolazimo do 1844. godine, kada je konačno otpočelo očišćenje nebeske svetinje o kome smo detaljno govorili. Od 1844. godine počelo je vreme posletka ili vreme kraja. Završna faza Hristove službe u nebeskoj svetinji privodi se svom konačnom kraju. Kakav značaj ima ovo očišćenje nebeske svetinje za nas danas? Služba na dan očišćenja u zemaljskom svetilištu bila je dan suda. Svi Izraeljci su sa verom i u pokajanju čekali da Bog konačno presudi njihovim gresima i da ih prvosveštenik očisti iz svetinje. Očišćenje nebeske svetinje predstavlja nebeski sud koji je otpočeo 1844. godine. Ovaj sud se zove istražni ili predadventni sud. O tom sudu smo govorili kada smo proučavali 7. glavu knjige proroka Danila. Na tom sudu se ispituju nebeske knjige u kojima su zapisani svi oni koji su ikada poverovali u Hrista. Pred Bogom kao velikim sudijom i pred svedocima anđelima ispituje se slučaj svakog pojedinca. Počevši od ljudi koji su umrli pa preko živih, ispituje se i proziva svako ime. Ako u knjigama postoje nepriznati i neoprošteni gresi pored nečijeg imena, to se ime briše iz knjige života, druga Mojsijeva. Onima koji su se istinski pokajali i priznali Hrista kao jedinog spasitelja i zastupnika na sudu, gresi će biti izbrisani jednom zauvek, biće očišćeni. Otkrivenje 3. Ovaj istražni sud biće završen pre drugog Hristovog dolaska. Svaki slučaj biće rešen i svačija sudbina zapečaćena. Kada ovo znamo, koliko usrdno treba da molimo Gospoda da nam oprosti naše grehe u ime žrtve Isusove. Hristos Isus je vaš veliki branitelj na tom sudu. Ona zastupa svojom prolivenom krvlju. Ozbiljnost vremena u kome živimo mora utjecati na nas. Više nego ikada treba da priznamo svoju grešnost pred svetim Bogom i dobijemo dar oproštenja u ime Hristovo. Proročanstvo od 2300 dana i noći je za nas ohrabrujuća vest. Bog svojom sigurnom rukom vodi istoriju u smeru ispunjenja svih proročanstva koje je objavio. Bog je nepogrešiv. Već danas priznajmo takvog Boga za svog spasitelja. Istražni sud je sud u korist onih koji se kaju za svoje grehe. Gospod nam upućuje ohrabrujuću vest preko svog sluge, apostola Jovana. Dečice moja, ovo vam pišem da ne grešite. Iako ko sagreši, imamo zastupnika kod Oca, Isusa Hrista pravednika. I On očišća grehe naše, i ne samo naše, nego i svega sveta. Prva Jovanova.